Dobroveče, gledajte Vesti, televizije Carigrad za utorak, 28. januar, na početku Vesti dana. Delegacija Evropske unije sutra u Beogradu potpisuje ugovor sa opštinama Babušnica i Dimitrovgrad o realizaciji projekta iz oblasti zaštite životne sredine, ukupne vrednosti 158.000 evra. U gimnaziji postavljen video nadzor i nabavljena nova oprema u cilju osavremenjavanja nastave. Finale akcije Danas bude više okupilo veliki broj humanih Dimitrovgrađana. Dva koncerta na kraju januara u okviru akcije Pomozimo porodici Nikolov. U Dimitrovgradu sutra oblačno sa snegom, temperatura tokom dana do -1. Delegacija Evropske unije u Srbiji potpisaće sutra u 12 časova u Beogradu ugovore sa gradovima i opštinama čiji su projekti odabrani za finansiranje u okviru grant šeme programa Evropske unije Exchange 4. Među njima su i predstavnici opština Dimitrovgrad i Babušnica koji će zajednički realizovati projekat iz oblasti zaštite životne sredine u upravljanju otpadom. Program Exchange 4 tokom svog trajanja obuhvatit će 85 gradova i opština i kao takav jedinstven je u Srbiji. Konkretnije o projektu, članica opštinskog veća zadužena za privredu i finansije Tamara Georgijev. Projekat iz oblasti upravljanja otpadom i obuhvata primarnu selekciju otpada i razvijanje svesti građana u upravljanju otpadom putem seminara i radionica. Ukupna vrednost projekta je 158.000 eura. Iz opštinskog budžeta na ime učešća biće isplaćeno 3%, odnosno 4.700 eura. Vrednost opreme koju će opština Dimitrovgrad dobiti po osnovu ovog projekta je 24.000 eura. Projektom je predviđena kupovina vozila za specijalne namene, znači nosivosti do 700 kg koja će prevoziti otpad za reciklažu, kontejneri za staklo, mali cilindrični kontejneri za baterije, žičani kontejneri za karton i PET ambalažu, kontejneri za gume otvorenog tipa zapremene do 20 metra kubna i kontejner za elektronski otpad zatvorenog tipa zapremene do 20 metra kubna. Ceremoniji će prema najavama organizatora prisustvovati Igor Mirović, ministar regionalnog razvoja i lokalne samouprave, Branko Ružić, ministar bez portfelja zadužen za evropske integracije, Michael Davenport, šef delegacije Evropske unije u Republici Srbije i Đorđe Staničić, generalni sekretar stalne konferencije gradova i opština. A u petak će biti održana redovna sednica Skupštine opštine sa 14 tačaka na dnevnom redu. Odbornici će, pored ostalog, razmatrati planove rada sa finansijskim planovima ustanova i preduzeća korisnika budžeta. Većina tačaka sa dnevnog reda sednice biće stavljena i na javnu raspravu koja je zakazana za sutra u 14 časova u sali Skupštine opštine. Materijal za učešće u javnoj raspravi postavljen je i na sajt opštine Dimitrovgrad, dimitrovgrad.rs. Tema emisije Aktuelno, formiranje inicijativnog odbora za osnivanje Saveta Skupština gradova i opština Jugoistočne Srbije. Sreda 20.15, samo na kanalu televizije Caribrod. Krajem protekle godine formiran je Privredni savet opštine Dimitrovgrad, koji predstavlja savjetodavni organ opštinskog veća i bavi se isključivo temama unapređenja male privrede, poljoprivrede i turizma na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Privredni savet broji 11 članova, uglavnom privrednika lokalne privrede, a u njegov sastav ulaze i većnici za privredu i financije i za poljoprivredu. Prema rečima Saše Mančeva iz Odseka za lokalni ekonomski razvoj, koji učestvuje u tehničkoj pripremi materijala i sednica, Privredni savet predviđen je statutom opštine Dimitrovgrad, a na predlog stalne konferencije gradova i opština. Njegov značaj zavisi od, rekao bih, od sastava Privrednog saveta i od osjetljivosti rukovodstva na sugesti Privrednog saveta. Znači, kao što samo ime kaže, savet, Privredni savet je savetodavno telo opštinskom veću, a bavi se pre svega pitanjima koje su od značaja za privredu. Opština Dimitrovgrad je opet jedna od retkih opština koja značajna sredstva već duži niz godina izdvaja za podršku pre svega u poljoprivredi, ali i maloj privredi. Sadašnji saziv saveta je drugi u opštini Dimitrovgrad, a članovi saveta birani su na osnovu predloga udruženja i samih privrednika. Prethodni savet radio je u periodu od 2008. do 2011. godine. Mančev ističe da savet ima nezahvalnu startnu poziciju obzirom na stanje privrede u opštini i na veliku nezaposlenost, a njegova uloga se uglavnom ogleda u sačinjavanju predloga programa za razvoj male privrede i poljoprivrede, kao i turizma, pošto je formiran budžetski fond za podršku turizmu. Privredni savet iznosi svoje potrebe. Znači, iz ugla privrednika iznosi svoje potrebe oko kojih bi trebalo da se koncentriše politika podrške privredi na lokalu, a s druge strane imamo i predstavnike opštine u tom privrednom savetu koji su opet iz ugla mogućnosti odgovarali da li je to moguće ili nije.
došli smo do nekog predloga koji se, je bio ograničen zbog ograničenih sredstava, nije u potpunosti ispunio, makar u početku, znači želje i potrebe Prirodnog saveta, ali zaočekivati je da se, da se kroz dublju saradnju takvi predlozi menjaju u pravac da, da mogu da i realno i suštinski da, da doprinose razvoju privrede. Privredni savet broji 11 članova, uglavnom predstavnika lokalne privrede, a predsednik saveta je privatni preduzetnik Vladan Rangelov. Mančev ističe da Privredni savet nema operativnu mogućnost konkurisanja kod domaćih i međunarodnih fondova i institucija, ali ima značajnu ulogu u procesu odlučivanja u oblasti privrede na lokalu. U cilju uvođenja inovacija i osavremenjavanja nastavnog procesa gimnazija Sveti Kirilo i Metodije nabavila je novu opremu i interaktivnu tablu. Objekat je stavljen pod videonadzor, a predstoji i uvođenje elektronskog dnevnika. Kaže za Radio Televiziju Caribrod Snežana Simeonov, direktor škole. U cilju osavremenjavanja nastave nabavili smo dva videoprojektora, dva laptopa i jednu interaktivnu tablu. Naravno, nabavit ćemo još dosta toga od pozicija predviđenih za ovu godinu. Takođe, novina je u školi video nadzor, objekat je pod video nadzorom od nove godine. I naravno elektronski dnevnik o kome je već bilo reči. Tako da smo već imali pripremni seminar na kome su nastavnici se pripremali, to jest edukovani su za korišćenje elektronskog dnevnika i sada predstoji izjašnjavanje roditelja na koji način im odgovore da primaju informaciju, da li putem maila ili poruke. I ja se nadam da će dati rezultate primjena elektronskog dnevnika i mislim da je to neka budućnost. Intervju sa Snežanom Simeonom možete pogledati u Caribrodskom žurnalu koji na televiziji Caribrod počinje u 21 sat. Dobrovoljnim novčanim prilogom pomozimo porodici Nikolovu uplatom na žiro račun 325-0700-0032-4-07-71 Crveni krst Dimitrovgrad sa naznakom za pomoć porodici Nikolov. Pomozimo porodici Nikolov. Danas bude više, slogan je humanitarne akcije patronažne službe Dimitrovgradskog doma zdravlja, na čijoj su promociji podeljeni i kalendari sa likovima beba rođenih protekle godine. Cilj akcije je da se ukaže na drastičan pad nataliteta u našoj opštini. Drastičan pad nataliteta na teritoriji opštine bio je povod da se pre tri godine pokrene kampanja u okviru koje je danas promocijom kalendara sa fotografijama novorođenčadi nastavljena akcija Pomoć porodici Nikolov. Kalendar sa čijih stranica se smeši lica beba rođenih u 2013. godini urađen je po ideji polivalentne patronaže uz finansijsku pomoć Doma zdravlja opštine Dimitrovgrad i sponzora. Suzana Milević, patronažne službe, nije krila zadovoljstvo zbog velikog odziva građana. Drago nam je da ova naša akcija poprima široke razmere dobija i zato što sam čin promocije kalendara je zaista nešto zaista lepo. Ovakve humanitarne akcije opština će uvek podržavati, kaže opštinski većnik Anita Milošev. Kada gledam ovako pun kalendar sa ovo novorođenih beba, prelepih lica, malih, dečijih, onda je i puno srce. Tako da samim tim, evo, okupili smo se danas ovde i roditelji, građani, dece, direktori svih naših ustanova, lokalna samouprava. To je jedan dokaz da smo mi izuzetno humano društvo, a i tako da kada ima prave teme za dobrobit svih nas, onda smo složni i idemo svi zajedno. Najvažnije je da su svi shvatili poruku i doživjeli je na pravi način, i roditelji novorođenih beba i njihove bake i deke, kao i obični građani. Dimitrovgrad je jedna od opština koja podržava natalitet. Radi se, kao što smo čuli od doktora Jordanova, ne samo na natalitetu, kao natalitetu, već i na prevenciji i na veštačkoj oplodnji, što to sve kao ima za cilj, znači na kraju da
eto na sve dođu vesele i zdrave bebe. Srećna što mogu danas da budem sa mojim unukom koji je treći po redu i da učestvujem u humanitarnoj organizaciji da poklonim neki dinar za lečenje devojčice. Danas smo se sakupili zbog akcije Što više beba i naraštaja i zbog toga sam presrećen da sam sa unukom ovde na ovoj manifestaciji i da možemo da pomognemo decu koja su bez roditelja, koja nemaju materijalna sredstva ili ne daj Bože bolestne. Sada je i evidentno da je pokretanje akcije zbog niske stope nataliteta bilo neophodno, rekao je dr. Nikola Jordanov, opštinski većnik za zdravstvo i socijalnu politiku. To je aktivnost koja se po treći put održava, aktivnost da nas bude više i ona prvo ima za cilj da celokupnu društvenu zajednicu podstakne na to da je natalitet u opadanju i da postepeno se gubimo i postepeno nestajemo i natalitet mora da bude prioritet i strateški cilj i trajno opredeljenje jer je to ulaganje u budućnost, ulaganje u nešto što je progresivno i što vodi čak i očuvanju nacije. Prema poslednjem popisu na teritoriji opštine dominira staračko stanovništvo sa prosekom starosti od 46 godina. Ono što je opština u obavezi da omogući mladim parovima jeste da imaju posao, sigurne prihode i uslove da stvaraju potomstvo, istakao je Jordan. Kulturno-umetničko društvo Centra za kulturu i beogradski rok sastav Džaj ili Bu takođe podržavaju akciju Pomozimo porodici Nikolov organizacijom humanitarnih koncerata. Poslednji januarski i prvi februarski dan proći će u znaku koncerata Kuda na sceni Centra za kulturu. Upravo da pokažemo humanost na delu i da ovim koncertom nastupom članova Kulturno-umetničkog društva Centra za kulturu damo podršku i pomoć porodici Nikolov u ovim teškim trenucima da se izbore sa nedaćama koje ih je snašlo. Direktor centra Zoran Andonov ističe humanitarni karakter nastupa svih ansambala. Sav prihod sa koncerta ide porodici Nikolov i ja pozivam sugrađane da pogledaju koncert, nastup naših članova Kulturno-umetničkog društva, svoje dečice u folkloru, soliste, Caribrodski orkestar, Duvački orkestar, da uživaju u koncertu, a da samim tim prisustvom daju i doprinos ove humanitarne akcije. Pored folklorista u akciju se uključuju beogradski rock sastav Džaj ili Bu. Bend je osnovan 87. godine na Vračaru. Interesantno je da svi članovi prve postave potiču iz iste ulice. Početak koncerta Kuda zakazan je za 19 časova. Odmah po završetku nastupa folklorista sledi svirka kultnog benda u Dimitrovgradskom klubu Fiesta. Košarkaši Dimitrovgrad odigraće sutra u Beloj Palanci prijateljsku utakmicu u sklopu priprema za nastavak prvenstva u prvoj muškoj regionalnoj ligi Istok. Njihov protivnik od 16:30 u hali sportskog centra Banjica biće domaći član druge muške regionalne lige Istok, ekipa Mladost Vesne. Dimitrovgradski košarkaši prvenstvene borbe nastavljaju u subotu kada u sportski centar Park dolazi ekipa Kuršumlije. Posle dugogodišnjih posta, košarkaši Dimitrovgrada na početku sezone razbili su maler na vrućem terenu u Kuršumliji. Nakon katastrofalnog starta, Kuršumličani su bili na ivici ambisa, ali su vezali nekoliko pobeda krajem godine i ponovo su u igri. Dimitrovgradskim košarkašima pobeda bi donela već sada miran san, a za to je neophodno maksimalno zalaganje. Subota 1. februar, hala u sportskom centru Park, 19 sati. Košarkaški klub Dimitrovgrad, košarkaški klub Kuršumlija. A sada prognoza vremena. U većem delu zemlje sutra će biti oblačno sa snegom. Pre podne u jugozapadnim, a posle podne uveče u svim predelima očekuje se prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od minus 7 do minus 1, maksimalna dnevna od minus 4 na istoku do 6 stepeni na jugozapadu Srbije. I u Dimitrovgradu sutra oblačno sa snegom uz slab severni i severoistočni vetar, jutarnja temperatura minus 5, maksimalna tokom dana minus 1, uveče ponovo u padu.
Narednih dana umereno do potpuno oblačno i vetrovito. Za vikend oblačno sa kišom, u nedelju sa susnežicom i snegom. Još jednom posjećanje na Vesti dana. Delegacija Evropske unije sutra u Beogradu potpisuje ugovor sa opštinama Babušnica i Dimitrovgrad o realizaciji projekta iz oblasti zaštite životne sredine ukupne vrednosti 158.000 evra. U gimnaziji postavljen video nadzor i nabavljena nova oprema u cilju osavremenjavanja nastave. Finale akcije Danas bude više okupilo veliki broj humanih Dimitrovgrađana. Dva koncerta na kraju januara u okviru akcije Pomozimo porodici Nikolov. U Dimitrovgradu sutra oblačno sa snegom, temperatura tokom dana do minus 1. Gledali ste Vesti, hvala na pažnji i prijatno.